Dugogodišnjem lideru Bošnjačke stranke i bivšem potpredsjedniku vlade Crne Gore Rafetu Husoviću danas je u Rožajama klanjana dženaza. Husović, koji je preselio utorak u 57. godini, ukopan je na gradskom mezarju Top. Dženazi Rafeta Husovića prisustovalo je više hiljada građana, među kojima je najviše bilo članova Bošnjačke stranke, čiji je Husović bio lider od 2006. godine. Dženazi su prisustovali i brojne državne i partijske delegacije, članovi brojnih udruženja iz zemlje i inostranstva. Na dženazi je bila prisutna i delegacija iz Turske, koju su činili poslanici turskog parlamenta. Reis islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Efendija Fejzić, koji je predvodio klanjanje dženaze, kazao je da je sa Husovićem bio dugogodišnji prijatelj. Istakao je da je Husović kao političar i državnik uvijek radio na jedinstvu naroda i poručio da je njegova želja da se to jedinstvo održi unutar bošnjačkog korpusa. Husović, koji je na čelu Bošnjačke stranke nalazio se od 2006. godine, bio je u dva mandata potpredsjednik vlade Crne Gore za regionalni razvoj kao i ministar bez portfelja. Rođen je 2. aprila 1964. godine u Rožajama, gdje je završio osnovnu i srednju školu. Diplomirao je na Prirodno-matematičkom fakultetu u Prištini.